Sledi dnevna informativna emisija Dan. Neophodno je preduzeti sve mere u cilju efikasnijeg funkcionisanja javnih preduzeća i službi radi prevazilaženja problema koji su nastali usled obilnih padavina praćenim olujnim vetrom, konstatovano je na sastanku premijera Aleksandra Vučića sa resornim ministrima. Aleksandar Vučić se sastao sa ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoranom Mihajlović, ministrom rudarstva i energetike Aleksandrom Antićem, direktorom Puteva Srbije Zoranom Drobnjakom i gradonačelnikom Sinišom Malim, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Premijer i ministri nadležnih resora razgovarali su o rešavanju problema energetske stabilnosti i održavanja putne mreže u Beogradu i Srbiji, a posebno su dogovorene aktivnosti koje je potrebno realizovati tokom dana kako bi svi sistemi spremno dočekali večernje sate, u kojima se prema prognozi očekuje ledena kiša. Premijer Vučić je zahvalio i čestitao radnicima javnog preduzeća Putevi Srbije, elektromonterima i drugim radnicima EPS-a i EMS-a, koji su više od 24 sata radili kako bi u teškim uslovima obezbedili građanima redovno snabdevanje električnom energijom i funkcionisanje svih putnih pravaca u Srbiji. Situacija na putevima u zemlji je pod kontrolom. Putari su 24 sata dežurni, svi putevi su prohodni i putare nije iznenadio ovaj sneg, izjavio je jutros vršilac dužnosti direktora Puteva Srbije Zoran Drobnjak. U pripravnosti smo, iz dana u dan radimo, čistimo i putare nije iznenadio ovaj sneg, rekao je Drobnjak prilikom obilaska autoputa Beograd-Novi Sad i naglasio da se saobraćaj na toj deonici odvija normalno, kao i da su svi putni pravci prohodni. Najvažnije je što nema leda, a prema informacijama iz cele Srbije, popodne i predveče padala je ledena kiša, koja je predveče stala i prešla u sneg. Putari su se borili, čak smo i mehanizaciju pojačavali na nekim delovima. Dosta su radili kamioni, utovarivači koji su sklanjali sneg i led, rekao je Drobnjak. On je naveo da je ledena kiša najjače padala kod Valjeva, Loznice, Krupnja, Bajne Bašte, Aleksinca, Niša i Ražnja, kao i da je napadalo više od 30 cm snega u Nišu, ali je istakao da su putari to očistili i da su baš svi putevi prohodni. Kako je rekao, ledena kiša koja će preći u sneg očekuje se još u utorak i sredu, dok je prognoza za četvrtak otopljavanje i bez padavina. Sva raspoloživa mehanizacija je na terenu i čiste se od snega sve gradske saobraćajnice koje su u nadležnosti lokalne samouprave, tvrde u Leskovačkoj direkciji za urbanizam i izgradnju. Tehnički direktor direkcije Novica Nikolić kaže da su ekipe non-stop na terenu i da se obavlja čišćenje i uklanjanje snega. Samo u gradu su angažovana tri grejdera koji stalno kruže u sva tri prioriteta, a nabacana je i so koja je počela da deluje tek jutros, što je i vidljivo na saobraćajnicama. Padavine nam nisu išle na ruku jer tamo gde su već prošli kamioni nije se postigao pun efekat, pa smo morali ponovo da radimo isto, ističe Nikolić. Na raspolaganju je 150 tona soli i dovoljna količina kamene rizle, čiste se i opštinski putni pravci. U stalnom smo kontaktu i sa saobraćajnom policijom i sektorom za vanredne situacije. Za sada nemamo primedbi sa njihove strane, nema blokiranih i zavejanih sela, to je najbitnije, kaže Nikolić. Očišćeni su pravci od Bratmilovca do Nomanice, od Badinca do Guberevca, od Jajine do Vučija, od Bogojevca do Jašunjskih manastira, od Brejanovca do Smrdana, Velike Kopašnice do Slatine, severni deo opštine do Brestovca i putni pravac ka Grdelici. Put ka Manojlovcu je u nadležnosti Puteva Srbije i ne znamo zbog čega do sada nije očišćen. Zimsko održavanje povereno je firmi Perica Jović iz Vlasotinca. Vrednost ugovora je 18 miliona dinara. Na području opštine Medveđa i pored snega saobraćaj se odvija uredno uz savet vozačima da na put ne kreću bez zimske opreme. U brdsko-planinskom predelu visina snega između 10 i 20 cm, što ne utiče na snabdevanje potrošača električnom energijom i životnim namirnicama, kaže Boban Pavović iz Operativnog centra za obaveštavanje. U Bujniku i okolnim selima i pored snega koji dostiže visinu od 20 cm, svi putevi su prohodni. Snabdevanje električnom energijom je stabilno, a iz elektrodistribucije upućen je apel da se racionalnije troši struja,
kako bi se omogućilo stabilno snabdevanje svih potrošača na ovom području. U operativnom centru za obaveštavanje kažu da se kontinuirano čiste svi putevi. Prvi sneg ove zime u vlasotinačkom kraju nije doneo probleme jer sve nadležne službe su na terenu i obavljaju poslove u skladu sa svojim ovlašćenjima, kaže Zoran Todorović, komandant opštinskog štaba za vanredne situacije i predsednik opštine. Takođe, prilaz domu zdravlja, fabrici vode kao i prilazi fabrikama na ulazu u grad su očišćeni, a u toku je čišćenje i drugih gradskih ulica, tvrde u Direkciji za urbanizam i izgradnju. Svi putni pravci na području opštine Vlasotince su prohodni i ovih 15 cm snega koliko je palo protekla dva dana nije zadalo veće probleme putarima, ističe direktor te direkcije Nebojša Stojanović. O zimskom održavanju puteva i ulica u Vlasotinačkoj opštini brine preduzeće Mehanizacija. Trećina Vlasotinca i desetak sela ka Vlasinskom jezeru bilo je juče bez struje više od 4 sata jer su elektromreža Srbije uklanjale kvar na dalekovodu koji vodi od Leskovca ka ovom mestu. Struje nije bilo od 13.30 do 17.45 minuta. U Leskovačkoj elektrodistribuciji nam je rečeno da je popravka završena na vreme, ali da su imali poteškoća da ponovo uključe prekidač na njihovoj trafostanici. Nije u pitanju nikakav kvar, rešili smo to veoma brzo, kazao nam je Nebojša Stanković, portparol elektrodistribucije iz Leskovca. Inače, kako nam je objašnjeno, na dalekovodu 110 su bila oštećena dva izolatora koja prelaze preko autoputa i postojala je mogućnost da padnu na sam kolovoz, što bi izazvalo opštu opasnost po bezbednost vozača. I pored radova na autoputu pravac ka makedonskoj granici je prohodan i saobraćaj se odvija bez problema i zadržavanja. Saobraćajnica je očišćena od snega, tako da za sada na tom putnom pravcu nema problema. Inače, zadržavanja na graničnim prelazima sa susednom Makedonijom su do 15 minuta. Elektroprivreda Srbije saopštila je danas da je snabdevanje građana i privrede električnom energijom stabilno i da je juče u Srbiji potrošeno 112 miliona kilovat sati struje. Kako su agenciji Beta kazali u tom javnom preduzeću, sistem EPS-a funkcioniše normalno i uprkos jakom vetru i snežnom nevremenu nema problema u proizvodnji uglja i električne energije na kopovima i u elektranama. Manji broj kvarova u distributivnom sektoru dežurne monterske ekipe otklonile su u najkraćem roku, kazali su u EPS-u. U novogodišnjoj noći u Srbiji je utrošeno 116,6 miliona kWh. Prema ranijim podacima, maksimalna dnevna potrošnja struje u Srbiji u prethodnim godinama tokom zimskog perioda bila je oko 160 miliona kilovata. EPS je u 2015. proizveo 35,6 milijardi kilovat sati električne energije, što je za 3,6 milijardi kilovat sati više nego u 2014. godini. Termoelektrane EPS-a oborile su 25. decembra 2015. godine dnevni rekord u proizvodnji električne energije iz uglja i proizvele su 93,28 miliona kilovat sati. Premašen je dnevni proizvodni plan za 9%. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao je izmene i dopune zakona o poljoprivrednom zemljištu dan po njihovom donošenju i objavljene su u službenom glasniku, saopštila je predsednikova služba sa saradnju sa medijima. Reagujući na izjavu poslanice Demokratske stranke Gordane Čomić, u saopštenju je navedeno da je Čomićeva ranije rekla da poslanici te stranke nemaju informaciju o tome da li je predsednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao ukaz o proglašenju zakona o izmenama i dopunama zakona o državnom poljoprivrednom zemljištu. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao je izmene i dopune zakona o poljoprivrednom zemljištu dan po njihovom donošenju. Objavljene su u službenom glasniku Srbije, kaže se u saopštenju. Kako je istaknuto, članica Odbora za zakonodavstvo i ustavna pitanja Gordana Čomić bi trebalo da u javnosti iznosi samo istinite vesti o odnosu predsednika Srbije i Narodne skupštine. Povodom snežnih padavina na pitanje da mnoge lokalne samouprave nemaju mnogo sredstava ni mehanizacije da se izbore sa zimskim problemima, ministarka Udovički rekla je da je ključno da znamo ko je za šta odgovoran i da lokalne samouprave imaju sopstvene budžete i ne bi trebalo da odgovornost prebacuju na državu. Budući da zakon o platama čekamo već 3 godine, ministar Kudovički navela je da je ovaj zakon o sistemu plata na mišljenju i da se očekuje da će do kraja januara ući u skupštinsku proceduru.
Ministarka ističe da je to mnogo složen posao jer ne možemo da rešavamo o odnosu plata kroz povećanje plata. Ključno je da se uvede jasnoća i red u čitav sistem i da svi sektori to vide. Udovički takođe objašnjava da je otvaranje jedinstvenog kataloga poslova prvi korak u uvođenju reda u čitav sistem, jer će za sve plate biti ista osnovica, a na osnovu koeficijenata će biti moguće poređenje plata. Raspon koeficijenata je od 1 do 7,5, pri tome najmanja osnovica je 22.000, a najveća 165.000 dinara. Kako navodi ministarka, ovim zakonom o sistemu plata neće biti obuhvaćeni funkcioneri ni javna preduzeća, jer se oni rešavaju posebnim zakonom. Udovički je istakla da je ovo osnovni proces i da se on realizuje po prvom principu, a to je da se dobija jednak novac za jednak rad, uređuje se odnosi plata, dok drugi princip nalaže da kada novca bude u budžetu, on se najpre raspoređuje na one koji najmanje primaju. Sindikati imaju primedbe na zakon pre svega zbog posebnog koeficijenta na minuli rad i platnih razreda, a novim zakonom neće biti ista plata kroz čitav radni vek plus minuli rad, već se očekuje da bolje obavljate svoj posao nakon nekog vremena i morate preći u viši platni razred. Ovim zakonom minuli rad ulazi u koeficijenat plata, naglašava ministarka. Ono o čemu bi sindikati trebalo da se dogovore kako meriti čiji je učinak veći i ko treba da ima veće plate, zaključuje Udovički. Pred novu godinu iz budžeta Republike Srbije gradu Leskovcu preneto je 60 miliona dinara. Jedan deo ovih sredstava biće iskorišćen za izmirenje obaveza po osnovu konkursa za subvencije poljoprivrednicima iz 2015. godine. Isplatom ovih subvencija 640 gazdinstava dobit će novac za unapređenje svoje proizvodnje. Deo novca biće upotrebljen i za realizaciju preostalih mera u okviru lokalnog akcionog plana za zapošljavanje. Reč je o merama nova radna mesta, stručna praksa i obuka kod privatnog poslodavca. Njihovim sprovođenjem biće omogućeno zapošljavanje 55 lica, 15 studenata koji su završili osnovne akademske studije sa prosečnom ocenom preko 9, dobit će mogućnost da obavi praksu kod različitih poslodavaca, a 20 lica završit će obuku kod privatnih poslodavaca, kaže se u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca. Prosečna neto zarada u Jablaničkom okrugu od 33.094 dinara isplaćena u novembru prošle godine najniže su u Srbiji i čak niže za 1,1% nego u prethodnom mesecu, pokazuju statistički podaci. To je drugi mesec za redom kako je ovaj okrug na začelju iz Apčinskog okruga sa 33.690 dinara i Topličkog okruga sa 35.627 dinara neto zarada. U istom mesecu prosečna neto zarada u Leskovcu iznosila je 33.560 dinara i bila je manja za 1,4%. U Bojniku iznosila 30.104 dinara, u Vlasotincu 29.916, u Lebanu 29.935, u Medveđi 40.106 dinara i u Crnoj Travi 34.631 dinar. U Srbiji je taj prosek iznosio 44.166 dinara. Klizalište u dvorištu šop Đokićeve kuće radit će sve dok vreme posluži, odnosno dok led ne počne da se topi na visokim temperaturama. Prostor od 300 kvadrata može da primi po 70 klizača. Karta za sat vremena sa iznajmljenim klizaljkama košta 230 dinara, a sopstvenim 170 kao i prošle godine. Radit ćemo sve dok nas vreme posluži, dok budu niske temperature, kaže Žikica Nestorović, direktor turističke organizacije, organizator i vlasnik klizališta. Dnevno na led stane i do 200 leskovčana, kažu u Tolu, uglavnom onih najmlađih. Radno vreme klizališta je svakog dana od 8 do 22 časa. U Srbiji će sutra preovlađivati oblačno i vetrovito vreme. Ujutru i prepodne sneg će na kratko prestati da pada, osim na istoku i jugoistoku zemlje. Vetar će biti slab i umeren jugoistočni, u planinskim predelima i Košavskom području jak, povremeno sa olujnim udarima, a u toku noći biće u slabljenju i skretanju na zapadni.
Jutarnja temperatura biće od minus 12 do minus 5 stepeni Celzijusa, a najviša dnevna od minus 7 do 0 stepeni.